Reč je o autu marke Golf 5 vranjskih registarskih oznaka, koji je bio parkiran na raskrsnici ulica 22. decembar i Augusta Cesarca u donjem delu grada. Policija je potvrdila da je noćas oko 3 sata i 20 minuta prijavljen požar u kome je izgoreo automobil. Nezvanično od ljudi koji su se okupili ispred paljevine, naš reporter saznaje da je zapaljeni automobil vozio pripadnik žandarmerije. Pripadnici MUP-a su izvršili uviđaj po ovlašćenju zamenika tužioca osnovnog javnog tužilaštva i radi se na utvrđivanju uzroka požara. Druge zvanične podatke za sada niko od nadležnih ne saopštava.